أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. وجعفر الصادق رضي الله عنه سبرانوسي da je rekao: nema većeg pomagača od pameti, nema većeg musibeta, belaja od neznanja, nema veće podrške od dogovora. Doista Allah Đelešanuhu u hadisu kudsi veli: ja sam darežljiv, plemenit, u moje blizine neće biti onaj ko kudi, ko vrijeđa. A vrijeđanje i kuđenje jeste od nezahvalnosti Allahu, od nevjerstva. A nezahvalnost za nahvalnost, za nezahvalnost se kažnjava vatrom. A darežljivost i plemenitost jeste od imana, vjerovanja. A oni koji vjeruju, njih čeka nagrada, džennet. Ovaj govor Džafer Sadeka podsjeća nas na uzroke koje dopuštamo u životu da gubimo snagu, da gubimo želju za životom, da se osjećamo nemoćni. Ovaj prvi dio govora glasi: nema para većeg pomagača od pameti. A kruna pameti jeste ljubaznost prema svakom insanu. Znači, čim nema te ljubaznosti, znači odmah je smanjena pamet. Čim postoji drskost, umišljenost, odmah nema podrške. Nema većeg musibeta, a musibet je ono problem, belaj, kad te nešto zadesi. Nema većeg musibeta od neznanja. Znači, neznanje je uzrok da čovjek sam zapada u probleme iz koje ne zna da izlazi. Zato vjernik uči, pita, izučava, čita, traži, razgovara, kad sili, pita. Što da zna kako će kad problem naiđe? Da ga problem ne poremeti, da ga problem ne izbaci iz takta. Nema veće podrške od dogovora. A dogovor je jedna institucija u islamu koja je dosta zapostavljena. Često ljudi su svoje glavi, neće da se dogovaraju. I onda kao dokaz uzima hadisu kudsiju. Interesantno kako je povezao ovu diskusiju sa ovim govorom svojim. Da Allah džanu veli: ja sam darežljiv, plemenit. To znači, čovjek ako uči, analizira, traži da nauči, da više sazna, traži da se dogovara, da se konsultuje, on time postaje darežljiv. On uči kako da bude darežljiv i da je plemenit. Allah kaže: u mojoj blizini ne može biti onaj ko kudi, ko vrijeđa. A vrijeđanje, zna se kakav mu je kraj. A plemenitost i darežljivost koja se dobije ovdje tražeći znanje, tražeći savjet, ona je od imana, a oni koji su sa imanom, njih čeka ljepota dženecka. Molim Allah da nas učini od onih koji će tražiti znanje od koje će imati koristi, koji će tražiti vrhunac pameti, koji će se dogovarati kako bi imali podršku kroz život. Allahu, podrži nas tvojim nurom. Daj nam da se oslanjamo samo na tebe i da samo od tebe pomoć tražimo. Zaštiti nas od svakog zla. Primi od nas. Taqabbal minna bi sirrika al-Fatiha.